I ove godine roditelji mogu veoma komforno upisati svoju decu u vrtić bez odlaska u predškolsku ustanovu Jelica Stanivuković Šilja. Upis se vrši elektronskim putem preko usluge e-vrtić. U predškolskoj ustanovi Jelica Stanivuković Šilja u Šidu organizovan je po drugi put elektronski upis koji počinje od 21. aprila i traje do 15. maja. Preko portala e-uprave, odnosno usluge e-vrtić, roditelji će bez bespotrebnog odlaska po dodatnu dokumentaciju moći da upišu svoje dete u našu predškolsku ustanovu potpuno besplatno. Ovaj vid upisa biće organizovan do 15. maja, a roditelji koji ne uspeju do 15. maja da prijave svoje dete preko e-vrtića, odnosno usluge e-uprave, moći će da donesu dokumentaciju i da konkurišu za upis u našoj ustanovi na adresi Cara Lazara 39. Na ulasku u vrtić biće zadužene one osobe koje će biti organizovan upis do kraja maja ove godine. Da li sva dokumentacija podjednaka, bez obzira da li se dete upisuje u predškolsku grupu ili se upisuje u celodnevni boravak? U celodnevni boravak je potrebno da roditelj donese potvrdu o zaposlenju, izvod iz matične knjige i rođenih i lekarsko uverenje, dok je za poludnevni boravak dovoljno samo lekarsko uverenje i izvod iz matične knjige i rođenih. Prijave se podnose za decu koja su rođena u periodu od 1. marta 2015. do kraja februara 2016. godine za pripremno predškolski program i za upis dece u celodnevni boravak od 1. marta 2015. do kraja februara 2021. godine. E-adresa za dostavljanje dodatne dokumentacije je vrtic.sid022@gmail.com.